da se sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja, kako na nebu, tako na zemlji. Hleb naš nasušni daj nam danas i oprosti nam dugove naše, kao što i mi opraštamo dužnicima svojim. I da uvedi nas iskušenje, da izbavi nas od zla. Gospode pomiluj, Gospode pomiluj, Gospode pomiluj. Oče blagoslovi. Hristos vaskrese! Hristos vaskrese!